Imunost ili otpornost predstavlja odbranu organizma od infekcije za što je zaslužen naš imunski sistem. Najvažnija uloga našeg imunskog sistema je da spreči nastanak infekcije, a ukoliko do nje dođe u našem organizmu, treba da pomogne da se iskoreni. Osobe koje imaju slabiji imunitet svakako su mnogo osjetljivije na infekcije i zarazne bolesti od onih sa jačim imunskim odgovorom, kaže profesor Fakulteta medicinskih nauka u Kragujevcu, inače specijalista imunologije Ivan Jovanović. On dodaje da je za imunost najvažnija ishrana. Svaki nedovoljan unos vitamina, minerala, proteina, kalorija slabi naš imunski sistem. Adekvatan unos svih nutrijenata učinit će naš imunski sistem svakako funkcionalnim i uravnoteženim. Uzimanje suplemenata, što je danas aktuelno pitanje, može da koriguje njihov eventualni nedostatak u našem organizmu, ali i samim tim može da podigne kapacitet našeg imunskog odgovora do normale. Ne može svakako da učini našu imunost hiperfunkcionalnom. Svakako ne treba uzimati suplemente bez konsultacije sa imunolozima i svakako ne pred prethodnih laboratorijskih analiza koje bi pokazale eventualni nedostatak nekih proteina ili minerala. Nedostatak bilo kog vitamina u našem organizmu može da napravi problem, ali isto tako problem može nastati i ako imamo previše bilo kog vitamina. I previše jak imunski odgovor također nanosi štetu našem organizmu, nekad i veću nego slab imunski odgovor. I najbolji primjer za to jeste ova aktuelna infekcija COVID-19 virusom. Jer glavni, da ne kažem jedini razlog mortaliteta, odnosno smrtnih slučajeva danas od COVID-19 virusa, jeste teška i brzo oštećenje pluća, koje se zove akutni respiratorni distress sindrom ili ti ARDS, a koji je u stvari posljedica jednog jakog, preteranog imunskog odgovora i takozvane citokinske oluje koje se razvija u plućima. Dakle, ono što mi želimo jeste ni slab imunski odgovor, ali ni hiperfunkcionalan imunski odgovor, već jedan uravnotežen imunski odgovor. Što više ljudi preleži bilo koju bolest, više je imunih i tako se stiče kolektivna imunost. Ako svi preležimo aktuelni koronavirus, svi smo imuni, što je trenutno malo verovatno. Lakši način sticanja imunosti jeste vakcinacija, jer bez da se bolest razvije, postajemo imuni na mikroorganizme izazivače. Dok čekamo vakcinu protiv COVID-19, profesor Ivan Jovanović apeluje da izbegavamo svaki kontakt i tako sprečimo nastanak bolesti.